domaćin klub Mira, ovdje to Metalac Valjevo i rukometni klub Crvena zvezda Beograd. Ekipa Crvene zvezde sa brojem 20 kapiten Milan Pavlov, na 4 Vuk Lazović, 5 Milan Torbica, 6 Marko Pantelić, 7 Stefan Alčaković, 10 Nikola Lazić, 12 Milan Kosarović, 15 Vladan Šotić, 16 Vladimir Cupara, 17 Bogdan Stojković, 18 Nemanja Nešovanović, 19 Ognjen Kajganić, 23 Božo Anđelić, 24 Vojislav Brane Grajević, 26 Milan Martinović i 95 Marko Antić. Rukovodilac ekipe Bratislav Stojanović. Trener, istaknuti jas našeg rukometa, Nenad Perovičić. Perovičić je imao 141 nastup za reprezentaciju Jugoslavije, sa kojom je osvojio dve bronzane medalje na svjetskom šampionatu 99. u Egiptu i na evropskom prvenstvu 1996. godine u Španiji. Tehnički rukovodioci Anton Bukinić i Miloš Nedeljković. Ekipa Metalca sa brojem 2 kapiten Ivan Radovićić, broj 3 Goran Jelić, 4 Nikola Jokalović, 5 Ivan Stojanović, 6 Marko Lukić, 7 Marko Lukić, 9 Miloš Lukić, 10 11 Željko Lukić, 12 Ivan Čečević, 14 Nikola Jokalović, 15 Dragan Ilić, 16 Miloš Rašković, 17 Miloš Kurčić, rukovodilac ekipe Slava Kurčić, trener Goran Jokanović, pomoćni trener Bogdan Jović, Goran Jokanović i Ljubomir Radosavljević, obojica iz Valjeva, delegat Dejan Živković, također je iz Valjeva. Sutra u finalu za Bobrnički pešar sa ekipom Metala Plastike od 11 časova. Pre toga, 18 časova, za treće mjesto Gorica se dolazi na ekipa iz Novog Meča sa ekipom Partizana.
Vidimo sa linije 7 metara za Šokića. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Hvala Luka Pazda Željković. Thank you.
Thank you.